Pomoćnik ministra za porodicu, omladinu i sport Republike Srpske Goran Raca pozdravio učesnike i pohvalio domaćina i organizatora kupa Aeroklub Prijedor. Kup koji se organizuje po 20. put ima tradiciju i rezultate i da dolazak takmičara ovom gradu znači priznanje za trud i da bude što bolje domaćin. Ministarstvo porodice, omladine i sporta Republike Srpske kao resorno ministarstvo je i ove godine podržalo realizaciju 20. jubilarnog Petrovdanskog padobranskog kupa u organizaciji Aerokluba Prijedor. Bitno je naglasiti da je Petrovdanski padobranski kup sportska međunarodna manifestacija proglašena od značaja za Republiku Srpsku od strane Ministarstva porodice, omladine i sporta zbog svog kvaliteta, broja učesnika, regionalne zastupljenosti, sigurno da po svojim kvalitetima zaslužuje to mjesto. Milan Marković, predsjednik Aerokluba Prijedor, je naglasio da se padobranski skokovi izvode po FAI pravilniku u klasičnoj disciplini skok na cilj sa visinom od 1100 metara. Prijedor je ove godine u sklopu obilježavanja 20 godina Petrovskog padobranskog kupa i 10 godina Blani kupa koji će se držati 29. augusta na Aeromuri. Organizovali smo i IPAKAN aeromiting. To je aeromiting koji je zadnja aktivnost u sklopu projekta IPAKAN kroz sredstva donaciju grada Prijedora i Evropske unije. Gradimo novi hangar koji radovi treba uskoro da počnu, a danas smo imali prikaz letenja svih vazduhoplova iz Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, tako da smo došli prijatelji svih klubova, pa ste mogli da vidite letu aviona, skokove padobranaca, akrobacije avionom, jedrilicom i prikaz grupnog letenja, tri aviona otprilike. Ono nešto što nismo dugo vremena vidjeli ovdje u Prijedoru. Nadamo se u budućnosti da ćemo uspjeti da dovedemo nekog iz ekipe Red Bulla, sve zavisi od financija koje su malo takav događaj, malo više zahtjevni i malo veća organizacija. Ali mislim da je ovo danas bio jedan fin poklon građanima Prijedora, samim članovima aerokluba, jer ipak poslije 90. godine prvi put da se malo aeromiting održava i na aeromuri u Prijedoru. Organizator je domaćin kupa koji je u zvaničnom kalendaru evropskih takmičenja Svjetske vazduhoplovne asocijacije FAI IPC je Aeroklub Prijedor, pokrovitelj Ministarstva za porodicu, omladinu i sport Republike Srpske i grad Prijedor.